Sve vas srdačno selamim i pozdravljam. Moje ime je Isak Koštarki, ja sam sekretar Bošnjačke zajednice kulture Preporod Zenica. Danas je u sali Muzeja grada Zenice održana još jedna dijaloška emisija pod nazivom Bošnjački dijalozi. U današnjoj emisiji naš gost je bio dr. Amir Ismić, koji je dobitnik najvišeg ratnog priznanja Zlatni Ljiljan. Gospodin Ismić je veliki domoljub i to istakao svojim stupanjem još kao mladić u redove armije Republike Bosne i Hercegovine. Bošnjačka zajednica kulture Preporod Zenica nastoji da ovim emisijama ukaže poštovanje i čast ljudima kao što su dr. Amir Ismić i naš prošlosedmični gost, bivši gradonačelnik i ambasador u Bosni i Hercegovini u Republici Turskoj, Besim Spahić. Ovom prilikom se iskreno zahvaljujemo svim našim gostima i studentima Pravnog, Filozofskog i Ekonomskog fakulteta koji su učestvovali u pripremi i realizaciji ove emisije. Nadamo se da će vam se emisija dopasti, a mi u skoroj budućnosti pripremamo i druge goste.